Značaj kontrole plodnosti zemljišta, ostvarivanje podsticaja za investiciju u primarnu poljoprivrednu proizvodnju i tumačenje i primjena novog zakona o zadrugama teme su poljoprivredne tribine održane u Domu mesne zajednice Grabovac u saradnji sa savjetodavnom službom Padinska Skela. Mi kao Komisija za poljoprivredno gradske opštine Obrenovac sprovodimo edukaciju poljoprivrednika i ovo je jedan vid, znači ovih 11 tribina koje smo najavili za ovaj mjesec decembar, da ljudi čuju šta će moći u idućoj godini da rade, šta će moći da ostvare subvencija, kakvi su planovi i programi i opštine i grada i vlade. Cilj ovakvih tribina je upoznavanje poljoprivrednika sa novinama u oblastima kojima se bave. Ljudi su sa sela željni nečeg novog da nauče, da saznaju, da budu upućeni u poljoprivredu. Nadam se da će ta pomoć koju se zalaže gradska opština Obrenovac doći u narednom periodu do izražaja i svakako ostvariti se ono za što je i mi se trudimo da kao savjet mjesne zajednice i svi ostali pomognemo ljudima na selu. Komisije za poljoprivredu gradske opštine Obrenovac svoje predloge šalje savjetodavnoj službi Padinska Skela, nakon čega oni dolaze sa temama koje zanimaju poljoprivrednike. Savjetodavna služba Padinska Skela se trudi da na teritoriji opštine Obrenovac poljoprivrednike usmeri u jačanju domaće proizvodnje. Kod nas još uvijek postoje mala gazdinstva koji nemaju razvijenu svijest o takvom potrebi za takvom službom. Inače, ja sam zadužena za reone kao što su Grabovac, Dren, Orašac, Vukićevica i Ljubinić, tako da u šta god treba poljoprivrednicima možemo se meni obratiti na 064-8322-676. Sljedeća tribina o novinama u oblasti poljoprivrede održat će se u sredu u Bariču.